uz pomoć pčelara i pčele budu vrijedne. Evo ova godina po svima, pa kao i kod mene, nije onakva kako smo mi željeli. Posljedica suše i u planinskim dijelovima gdje pčelari 1. juli je bio presjek umjesto 1. augusta, što je moglo je dopuniti. Na nama je da nastala je nova pčelarska godina sa čuva pčelinje zajednice. Čekaj, znači 1. juna ti smatraš da je završila pčelarska godina? U dobrom dijelu Belja. Mjesec dana prije jer je nastupila posljedica suše, tako da se osjetilo i na pčela. Onda su pčelari morali da sačuvaju. Kako si ti snalazio? Neminovnost, ono nužno zlo. Mora se dodati hrane pčelama. Ono što je loše prihvatiti voljeni. Je li kasno sad za bilo kakve intervencije? Što se moglo uraditi? Uradilo se. Pa zavisi od kraja do kraja. U planinskom dijelu treba čitati pčele. One na mjesec dana prije kažu šta će biti. Možete li to malo pojasniti, molim vas, kad treba čitati pčele i one na mjesec dana kažu šta će se desiti? Znači, vi ste mogli primijetiti, jel da, cijelog ovog ljeta da će priroda zeznuti? Naravno, u većini krajeva, informišem se i sa pčelarima, u većini krajeva nije bilo ni rojevog nagona, a rojevi nagon ide gdje je blagostanje. A ove godine ga nije bilo, što znači pomanjkanje nektara, borba za opstanak i nema rojevog nagona. Šta kažete sad, šta se u septembru dešava? Sad desilo se ono da zbog pomanjkanja unosa polena, nektara, nema ni legla. Onda znači pčele su informacija iz prirode, nema legla, ako ima leglo onda će uginuti, prestane leći i to pčelari su trebali prepoznati na vrijeme. U augustu dodati pčelama ono što treba i već, evo, sad će 15. septembar, u normalnim godinama je bilo da se završi pripremizacija. Realno plašite li se veliki zimski gubitaka? Svi oni koji su završili u augustu spremanje zajednica za zimu, tvrdim da neće imati problema. Očistiti bilo čime, ne pričamo o varoji, ona nas prati i treba samo držati pod nadzorom, ali oni koji su kasno dali dohranu i ako sad krenu, on će satrati zimsku pčelu, jer je evidentno da je ovo zimska pčela. Satraće zimsku pčelu koja nema umertazi, prenijeće ona dohranu, neće je preraditi i bit će upušnici.